I Saveza za promjene kažu da ostaju pri ugovoru koji je koalicija na državnom nivou potpisala u kojoj je još uvijek DF. Dodaju da nitko nije tražio da se taj ugovor raskine te da će uskoro vidjeti što će se dogoditi. Mi imamo ugovor koji smo potpisali sa SDA i sa DF-om, mi kao Savez za promjene. Mi ostajemo pri tom ugovoru, niko nije tražio da se taj ugovor raskine. Ukoliko neko bude potegao pitanje neko prekomponovanje i raskidanje ugovora, vidjet ćemo šta predlaže i šta želi. U ovom trenutku Savjet ministara radi produktivno, donosi neke pomake naprijed, to svakako nije dovoljno. Stabilizacija prilika u federaciji je nešto što treba svako da pozdravi, a što se tiče mogućeg zahtjeva da se izvrši prekompozicija te strukture na nivou BiH, o tome ćemo razmišljati i određivati se prema tome tek ako bude nekakav takav zahtjev. Za sada ga nema.